biće i manje takvih zahteva, jer sve naknadne izmene aproprijacija i kvota zahtevaju dodatne napore i moguće prekoračenje obaveza za rokova za izmirenje obaveza. Šta je još neophodno za dobro planiranje? Za dobro planiranje neophodna je saradnja. Neophodna je saradnja u organizacionoj strukturi škole kako bi svi zaposleni mogli da dele informacije, što je veoma bitno kako bi blagovremeno imali informaciju koju, ukoliko se očekuju neki novi projekti ili neke nove aktivnosti koje u trenutku izrade nisu bile poznate. Na taj način će se broj grešaka svesti na najmanju moguću meru. Transfer koji treba bude sad u novembru i u decembru i sad ja šta da radim sad? Terminskim planom ćete dobiti upravo uputstvo vezano i za to. Puno škola ima projekte raznosti i devizne račune i nisu svi uspjeli da utroše sredstva, odnosno ne da nisu uspjeli, takav je projekt da je planirana realizacija nekih aktivnosti u potpunosti i naravno najviše vremena posvetit ćemo pojedinim aktivnostima i merama, odnosno merama i aktivnostima, pošto je to hijerarhija, na nivou osnovnog obrazovanja i vaspitanja i onim što su neki u okviru tih mera i aktivnosti aktuelni rezultati koji su nekima od vas možda i poznati. Ovde smo čuli večeras i da imamo bar dve učeničke zadruge koje su u okviru recimo aktivnosti koje se mogu podvesti pod jednu od mera iz akcionog plana ostvarile sredstva za unapređenje rada svoje učeničke zadruge. Naravno, strateški okvir, kad govorimo o obrazovanju, ono što je resorna strategija, to je strategija razvoja obrazovanja do 2030. godine. Njen integralni deo je bio akcioni plan koji se odnosio na period od 2021. do 2023. godine, a u međuvremenu je doneti nov akcioni plan koji je objavljen kao posebni dokument u službenom glasniku i on se odnosi na period od 23. do 26. Akcioni plan je inače sastavni deo i instrument za ostvarivanje strategije i on na jednom vrlo operativnom nivou govori o merama, o aktivnostima, o pokazateljima na nivou mera, o odgovornim, odnosno zaduženim institucijama, rokovima za izvršenje, početnim vrednostima, ciljnim vrednostima, pa sve do sredstava, eto malo i osvrtane financije, ponovo, koja su potrebna ili obezbeđena za implementaciju određenih aktivnosti.